I ovo meču treba pristupiti sa istom energijom koju smo imali protiv Bokelja, rekao je najiskusniji futbaler Voše Darko Puškarić na konferenciji za novinare i dodao da je ekipa Konakski dosta nepoznata, ali da se radi na upoznavanju igrača sa njihovim vrlinama i manama. Radi se o jednoj čvrstoj i tvrdoj ekipi koja je skoncentrisana uglavnom na defanzivu. Radi se o fizički jakim igračima. Tehnički mislim da smo u prednosti i smatram da ćemo na Karađorđu na našem terenu i naravno s podrškom naših navijača moći da dođemo do poljnog rezultata. Mislim da bi za nas povoljan rezultat predstavljala svaka pobjeda bez primljenog gola i da bismo tako bili dosta bliži plasmanu u treću rundu kvalifikacije za Ligu Evrope. Utakmica počinje sutra u 20 časova, a i ovog puta ulaz na istočnu i severnu tribinu biće besplatan, dok će cena ulaznica na zapadnu tribinu biti 500 dinara.